Evo, vi se opet nedomako, a svega kilometar i pol od restorana. Kašta, evo danas je srednji tura brzinska do Nikšića. Ovdje sam za 3 sati, 10 minuta izbijen do ove tačke. Imao sam ovaj povoljan vjetar na brzima, da se čuo ne bude mnogo u crvenu zonu, mogu se da dosta brže. Kao kada neko imao da me vrati kući, da je bilo kao što radi. Kada bi se išlo za vrijeme, da ljudi ovaj fenomenalan dan, bez vjetra, sutra će biti malo vjetra, ajde rekao bolje danas da malo izađem. Vikend lovci su brdo, tako da nisam išao u brdsko-planinske kraje. Danas su ofazivni lov juče i danas će biti ofazivni lov, tako da nećemo se gužvati sa lovcima u brdsko-planinske kraje. Koga vam ljudi ofaziva trening do ove tačke, samo sam ovdje sa stav minut dva ili idem nazad, sunce će brzo hoću reći brzo zalazi, sad će lijepo ovo stranu, lijepo da peče sunce. Fenomenalan ljudi, ofanzivan trening. Do ove tačke 73 km, 2147 kalorija. Evo, 10 stepeni, trenutno nalazim za 647 metara nad morem. A ljudi, ovo je fantazija, ofanzivan trening, ubio sam ga. Čim sam ja vidio, ostavim se da nisu obasipali put, ja odmah štura za Nikšić. Fenomenalan je dan, kao što sam rekao, vezačka vjetrića, fenomenalan dan za biciklizam. Stvoren za biciklizam, i temperaturno, i što se tiče vremenskih uslova, što se tiče vjetruštine, top ljudi, nema daško vlašenog, ovo je fantazija.